mi u Bosni i Hercegovini i u Federaciji u Republici Srpskog Srpskoj preko 50% potreba trenutno uvozimo mesa, a iako imamo prirodi potencijalne zaposlene ljude da proizvedemo dovoljne količine i da budemo izvoznici. Ovo je jedan primjer na koji način ćemo potakniti razvoj naše proizvodnje, na koji način ćemo poboljšati naš genetski potencijal u proizvodnji mesa i ovo je nadam se jedan početak vrlo dobre suradnje u ovom području sa Republikom Češkom gdje ćemo moći preuzeti jako velika iskustva, jako kvalitetna iskustva u području proizvodnje mesa.